أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ugostimo naše alime, inšallah, da vas on nagradi, šeha Safetaj. Zahvaljujem što ste nam se odazvali i molim Allaha da se okoristimo njegovim znanjem i da bude dokaz za nas, a ne protiv nas, kad sutra sretnemo sa Allahom i sami. Naše je sahrata fedel muškura. ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Ja sam imao nijet danas govoriti o jednoj temi koja je nama svima preko potrebna, koja se tiče istrajnosti na pravom putu, međutim nisam mogao. Nisam mogao i ne želim govoriti o tome u situaciji u kojoj se nalazimo. Mislim da bi bilo apsurdno da govorimo o bilo čemu drugom, a da se ne osvrnemo na situaciju koja se dešava u našem svijetu. U našem svijetu, u svijetu kome mi pripadamo i dušom, a i tijelom, inša Allahu Teala. Pa mislim da je najbitnije, pored toga što smo nemoćni i što ne možemo puno uraditi da se promijeni u tom fizičkom smislu, možemo bar podsjetiti se na nedaće kroz koje prolaze naša braća i kako šerijat gleda na sve to. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio nas je o onome što će biti kroz stoljeća do sudnjega dana, ukazujući na mnoge od predznaka sudnjeg dana koji će biti vidni među ljudima. I od tih predznaka je sallallahu alejhi ve selleme posebno naznačio povećana ubistva i neredi koji će nastupiti na zemlji. Pa je još u vrijeme svoga života sallallahu alejhi ve selleme rekao u hadisu koga bilježi Ibn Mađe i koga ispravno ocjenio imam el-Busiri, kaže: lem yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitan. Kaže: od dunjaluka nisu ostale nego nedaće i iskušenje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vrijeme svoga poslanstva da od dunjaluka nije ostalo osim dvije stvari, to su iskušenje i nedaće. Pa čovjek kada to zna, boljeće ga ono što se dešava, ali ga neće iznenaditi, jer je o tome bio obavješten od onoga koji ne govori po svojim prohtjevima. Znači, nakon života poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije ostalo od ovoga dunjaluka nikakvo naslađivanje. To je sve privitno. Ono što je bilo, bilo je puno bolje od toga. Ako vrijeme ashaba i tabiina i tabi tabiina i zlatnih generacija i stoljeća islama nije ostalo do iskušenja, šta je onda sa našim stoljećima? U jednoj se predaji kaže od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, koji je zabilježio imam Hakim i bilježi Ibn Abi Shejbe u svojem Musannefu koja je vjerodostojna, da je Huzejfe radijallahu ta'ala anhu rekao, kaže: لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يَنْجُو فِيهِ إِلَّا مَنْ دَعَى بِدُعَاءٍ كَدُعَاءِ الْبَرِيقِ. Kaže: doći će ljudima vrijeme, u njemu se neće spasiti niko zbog iskušenja i nedaća koje će zahvatiti ljude, osim onoga ko bude dovio dovom utopljenika. Utopljenik kada dovi, kada se guši, ima li u njegovoj dovi rijaluka? Nekome mu nafiči? Ma nema kome, on se želi. Njegova doba je tada najiskrenija, kada je između njega i smrti tlaka.
najiskrenija. Neko se ko bude takvom dovom dobije, spasit će sebe i svoju vjeru. Huzejfe radijallahu ta'ala, iako nije, naravno, ovo nisu riječi poslanika, ali mi znamo da je on bio po pitanju fitneta i nedaća koje će nastupiti broj jedan. Da niko nije bio upućen po pitanju, znači, fitneta kao Huzejfe radijallahu ta'ala. I zato se njegove riječi u ovim situacijama imaju propis riječi poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A u drugoj predaji kaže, koja isto kod Ibn Šejbe, isto vjerodostojna, kaže Huzejfe radijallahu ta'ala anhu, kaže, vino ne opija ljudske razume više od fitneta. Kako fitneti opiju ljudske razume, tako će ih opiti. Kako vino opija, tako će ih opiti i fitneti neredi koji će nastupiti na zemlji. A oni nisu ništa drugo nego produkt ljudske pokvarenosti. Kada ljudi izgube svoju vjeru i nemaju tih vjerskih principa, onda izgube i svoju ljudskost, jer ljudskost ne može ići bez vjere. Ljudskost čovjeka mora biti uokvirena u okvire islama. U protivnom je ljudskost da se brane najveći znači poroci koji se pojave u jednom društvu. I rekao nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, za koga je šejh Albani u svome sedmom dijelu svoje vjerodostojne serije hadisa ocijenio ispravnim, od Huzejfe radijallahu anhu kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, doći će ljudima vrijeme kada će poželjeti da im iziđe Dajjal. To je van razum. Dajjal, sve jedan poslanik je upozoravao na Dajjal. I nakon toga da dođe vrijeme, da ljudi žele da se pojavi Dajjal zbog fitneta i smutnje koje su nastupili, mislit će da je Dajjal puno manja, znači da će koja će se pojaviti. Uzvišen je Allah tebarake od Allah u Kur'anu nam spominje situaciju kada je prolivena prva kap krvi na zemlji nepravedno. I općenito i nepravedno. Pa kaže tebarake od Allah, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمْ أَوْ لَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّهُ. I priča im, i spomeni im priču dvojice Ademovih sinova kada su prinijeli žrtve, pa od jednog bilo primljeno, a od drugog nije, pa mu reče od koga nije bilo primljeno, kaže, ubit ćete. Pa ga je ubio. فطوعت له نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين. Pa ga je ubio. I nakon toga uzvišeni Allah kaže: Mi neđli zalike ketebna ala bani Israila ennehu men qatala nafsan bi gajri nefsin fe ke ennema qatala nasa džemijan. O men ahjaha fe ke ennema ahjaha nasa džemijan. I zbog toga smo propisali sinovima Israilovim, ko ubije čovjeka koji nije nikoga ubio, kao da je sve ljude po zemlji poubijao. Jer onaj ko ubije jednu osobu koja je nevina, bez razloga, on će ubiti tako sve ljude. Jer mu je najbitnije da led probije. Nakon toga je to kod njega poslastica. Zadovoljstvo mu predstavlja da čini zločin. I zato je, znači, kažnjen, shodno, jer ko može jednu osobu ubiti, može nakon toga sve ljude poubije. Iz toga je Resulullah s.a.v. na oprosnom hađu kazao, kako je došlo u hadisima od skupina od sahaba, od Ibn Abbas, od Ebu Bekreta i od Džabira i drugi, kaže poslanik s.a.v. u istinu vaši i imeci i vaša krv, vaši životi su sveti kao svetost ovoga dana, dana Arefata, u ovom mjesecu, u Zulhidžetu, u ovoj zemlji, časno je znači. Kaže, nemojte se nakon mene vraćati stopama nevjesta, pa da ubijate jedni drugi. Znači, nemojte činiti postupke koji su postupci nemuslimana, nevjernika, da ubijate jedni drugi. Jer je veza islama među muslimanima najjača. I čast muslimana kod njegovog brata muslimana je sveta. Čast i život. Ne samo to. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koga bilježi imam Ebu Davud od Ibn Omara i koji je vjerodostojan, kaže men kale fi mu'minin. Men kale fi mu'minin, ma rejse fihi, eskenehu Allahu radifat al kabad. A te jahuđu mi maka. Ko kaže o muslimanu ono što nije pri njemu, Allah će ga nastaniti
u mjestu u džehennemu posebnom gdje se slijevaju iscrci iz tijela džehennemlija. Gnjoj i krv i znoj, tu će biti nastanjen dok ne iziđe iz toga što je rekao, dok se ne riješi toga. Kada će se riješiti, Allah zna koliko će godina proći, ili decenija, ili stoljeća i slično tome, to samo uzvišeni Allah zna. Zašto? Ko kaže o vjerniku ono što nije pri njemu? Kažeš o vjerniku, čudan insan. Svaki nam dan po šest puta to iziđe vjernice. A nije čudan, on je normalan, ali ti želiš time pogledu. Imaš na sudnjem danu kaznu. Samo jedna riječ, čudan insan. Pokvaren insan, nevaljao insan, ovakav je, onakav je. A nije to pri njemu, ako je pri njemu, onda ga ogovaraš. A ako nije pri njemu, onda ga potvaraš. A za tu potvara ti je kazna, nagrada koju smo spomenuli u hadisu ibn Omara, koga bilježe u davu. Pa šta misliš onda otući njegov život? Ubiti ga. To je zločin nakon koga zločina nema. I došao u hadisu od Buhari, od Ibn Omara, da je poslanik sa osama rekao Men hamale alejne silah, da li se minne. Ko na nas isuče oružje, nije, kaže, od nas. Taj ne pripada nam. Ko na nas isuče oružje, ne možeš biti. Hoćeš biti u safu muslimana, ne možeš potegnuti oružje na muslimana. Ima rasprava, ima dijalog, mi razgovorimo, imaju argumenti. Ima nakon toga ti svojim putem, ja svojim putem, ali nema oružja. U protivnom, ne možeš biti u saf. Traži sebi saf. Kreni od budista i završi kod ateista. Gdje hoćeš, traži sebi saf. U našem safu ne možeš biti. Jer muslimani ne mogu međusobno repeti. Pa iz toga tjeranje određene ljude nužno u safove muslimana, pogrešno, kobne bešno. Jer sam kaže, ja nisam u safovima i ne želim da budem jedan musliman. Zato što se borim protiv muslimana. I ubijam muslimansku od djece pa nadalje. Kaže poslanik sa osrame u hadisu koga bilježi vam Tirmizi od Ebu Hurere i od Ebu Sejdel Hudrija. Dvojica sahaba poslanika sa osrame prenosi hadis. Kaže, kada bi se leo ene ehle sema i vol ordi i štereku fi temi mu'min, neke pahum Allah. Kada bi se stanovnici nebesa i zemlje, svi, zamislite, broj, udružili da ubiju mu'mina. Kaže, Allah bi svi ubacio džahad. I ovo je jedan od dokaza u Lemi koja kaže da se ubija skupina zbog jedne osobe. Kada bi skupina ljudi ubila jednog čovjeka, kako ćemo ih kazniti? Svaki pomalo. Od argumenta, znači da se skupina kažnjava zbog jedne, ovo je hadis. Allah bi svi u ehlu, pazite, ehlu sema, to su časni meleki. Allahu ne pokorna bića. Bili bi su džahannama, zbog jednog vjernika. On je od prosječnog muslimana, mu'mina koji Allahu na sreću pada. Ne mora biti nekakav pobožnjak, pozna da se u njega prstom upire i ovaj, da ga se ljudi stide zbog njegove. Obični čovjek. To vam je zato što je ubistvo vjernika grije nakon koga se čovjek ne može iskupiti. Ne možeš naći puta i naći da se iskupiš nakon što ubiješ vjernika na mjeru. Uzvišen je Allah zaželj kaže u Kur'an Omi jatmanu minan ta'amiden fe džezauhu džahennem khaliden fiha vadiballahu alaihi wa la'anahu wa addalahu azabe nazim. Ko ubije vjernika namjerno, ima skupinu kazni. Nije jedna kazna. Ima skup pet kazni, ima spomenuti u ajetu. Njemu pripada džehennem. U kome će vječno boraviti. I Allah se na njega rasrdio. I prokleo ga i bolno mu patnju pripremio. A im kaže Allah ti, kako se možeš spasti ovih pet kazni? Ko vjernika namjerno. Ne može vjernik ubiti vjernika, nego ne hodiš. Samo ne. Čak i su islamski učenjaci neki kazali da čovjek koji bi ubio svoga babu nemogično, da ga neće naslijediti. Ako ga ubije namjerno, jasno da svi neće naslijediti. Ali ubije ga nehotično, kaže većina islamskih učenjaka neće naslijediti. Pa zašto nehotično babu radili na, ne znam,
na kući zidali, okrenuo se, nije vidio babu Gurnoga, babo Pavlo, preselio. Nije namjerno uradio. Allah ne obraća, nisi namjerno, nećeš biti kažen. Nema izvršenja šerijetske kazne. A neša slijedi, neš ništa da bi. Zašto? Da ne bi ljudi počeli, jel tako, svaki dan po jedan babo dženaza. Da ne bi ljudi, svako je nenamjerno. Ona je nenamjerno sjekirom, ona je nenamjerno palicom, ona je nenamjerno ovim, ona je ovim. Ne, da ne bi to ljudi govorili, nema čega. Nema nasljeđiva. Ja Allah, kolika je vrijednost mu'mina kod Allaha za džel. Kaže je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Enesa, koga bilježi imam Tabarani, Dijal Makdisi i drugi nevjerodostojan hadis, kaže eba Allahu en jeđale li katili el mu'mini teubetem. Kaže Allah je odbio da primi teobu od onoga ko ubije vjernika namjerno. Nema. Ti se kaješ nakon toga, nema. Allah ne primi teobu. Zašto? Zato što si učinio zločin za koji nema. Ne možeš skupiti za njega. A došlo je u hadisu Muavije, radi Allah, tamo koga vidiš imam Hakim, i Nesai i drugi, i predanje vjerodostojno, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kullu zambin asa Allahu an yughfar. Illa rajulan yamutu kafir. Au rajul yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Očekivati je da će Allah sve grijehe oprostiti, osim dva. Dva grijeha Allah ne oprašta. Čovjek koji umre kao nevjernik, čovjek koji ode s ovoga svijeta i nije ušao u krug Islama, nema za njega više nade. Taman bio sin poslanika, nema nade. I ne može mu niko pomoći na sudnjem danu. Taj ne postoji. I čovjek koji namjerno ubije vjernika. Sve drugo proćiš nekako. Greška ova, greška ona, veliki grijeh ovaj, veliki grijeh ovaj. Za očekivati to uzvišenje Allah oprosti nakon iskrene tobe, a nekome i bez iskrene tobe da oprosti uzvišenje Allah, to je moguće kod ehlu sunneta ođe malo. Ali ako ubiješ vjernika namjerno, poselami se sa svojim ahiretom. Ne, na ahiretu si ti svakako tu, ali u najgorim stanjima u kojima čovjek može biti na ahiretu. Kaže poslanica, ali samo u hadisu, koga prenosi Elbera ibn Azib, gdje žive imam Tabarani, imam Hakim, šejh Albani ga ocenio ispravni, kaže, kamata ima 72 stepena, 72 deređe. Najveći oblik kamate je, u stvari najmanji oblik kamate je kao da čovjek opći sa vlastitom majkom. A kaže, najgori in ne min arbar riba istitaletu ređuli fjordihi. A najgori oblik te kamate, najteži, je da čovjek skrnavi čas muslimana. Nije da ga ubiješ, nego čas njegu skrnaviš. Ovakav je onakav, pretresaš ga. To je gori grije, kada bi čovjeku rekao, idi opći vlastitom majkom, možda bi te, Allah zna kako bi završio sa njim, to tako. Pa živio, ti su radio gore od toga. Svaki dan radiš gore od toga. Sobno hadisu poslanika sa ovom. Pa šta misliš da odluči njegov život? Kakav je to zločin? I kakvi su zločinci oni koji na to podstiču, koji to naređuju, koji planiraju i na kraju onda koji to izvršavaju? Kad imam Ahmeda ima predanje, ne mogu rejde. Da su došli toga dana ashabi, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kažu našem društvu, našem plemenu, ima žena koja posti danju, klanja noć. Posti dobrovni post i klanja noći namaz. I uznemirava svoju komšinicu. Kaže, hije finja. Kaže, ona je u džehennem. Pa nama ništa, džehennem završa. Kaže, ono posti, će ima druga koja ne... I još je spomenuto jednom rivajetu, gdje kada i se kaže da daje, a to je čvrsto ono mlijeko, jeli, skrpne se, to je poznato od Arapa, daje jeli, mlijeko kao sadaku. Ima druga, ne posti njoj noću, na kraju noći nam, ne posti dobrovni post dan, ne daje mlijeko kao sadaku, kaže, a ne uznemirava komšinicu, kaže, hije fil džennet, daje kao stanovnik džennet. Vjera je, braćo, da se ophodiš prema Allahu lijepo, i da se opravdiš prema Allahovim stvorenjima lijepo. Vjera je iz dva dijela.
I zato kaže poslanik sa osvrame, najbolji mu'mini su oni koji imaju najljepši ahlak. A ahlak nije samo, ahlak je prvenstveno sa Allahovim stvorenjem. Pa je vjera iz dva dijela. Pa onaj drugi dio ophođenja prema Allahovim stvorenjima slijedi nužno prvi. Ako ti je šehadet, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah ispravan iz srca, ne može biti da se ophodiš prema Allahovim stvorenjima ružno, a da ne kažemo da im otuđuješ njihove živote. To ukazuje nužno na krnjavost veliku ili na nestanak vjere kod čovjeka. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Imam Ahmed i Ebu Nuaym u svom dijelu Hilije, ko kaže men ešar ila ahihi bi hadidatin fa inna al malaikata tal'anuhu hatta yantahi. Kaže, ko pokaže prema svome bratu železnim predmetom, meleki ga proklinju dok ne prestane. Izišli ste, ali ima ti i tvoj brat. I ti imaš železni predmet prema u ruci držiš i pokažeš prema njemu ovako. Od momenta kada si pokazao, počeli te meleki svi, kaže se, el melaike, svi meleki, sa određenim šalom. Svi ga meleki proklinju dok ne spusti. Kaže se dalje u hadisu, taman mu bio brat od oca i od majke. Tvoj brat Muhammed odrasto s tobom djete od istog oca i iste majke i pokažeš meleki te proklinju. Zato što ne znaš u tom momentu kada si pokazao tim predmetom, šta će ti šeitan, čime će ti doći i kako je sve su donijeti pa da naudiš svom bratu. Nema pokazivanja. U Medini je bio čovjek koji se zvao Zahir. Zahir ibn Haram. Živio je van Medine, pa bi dolazio u Medinu, prodavao robu. Ovako je došao predaj kod Ibn Hibana i predaje vjerodostojno. Pa je došao jednoga dana na pijacu, prodaje robu u Medini, Zaura, medinska pijaca, poznata. Pa je prišao poslanik, sa osam za njegovim leđa, pa mu je zatvorio oči ovako sa leđa. Kaže, ko će kupiti ovoga roba? On nije bio rob. Ko će kupiti, kaže, ovoga roba? Šali se poslanik. A on kaže, ba ko je to? Pa kad je primijetio da je poslanik priljubio svoja leđa na prsa poslanika sa osam. Ma kaže, ko je to? Želi znači da dalje bude u tom stanju, da bude priljubljen uz poslanika sa osam, uz tomu barek tijelo. Kaže, ko će kupiti ovoga roba? Kaže, ja Rasulullah, idem se teđi dunik ja, sida. Kaže, naći ćeš me bezvrijednim, ako me budeš prodao, ko će me platiti? I onda poslanik se poučava njega. I druge koji čuju i sviju do sudnjeg dana, šta je mu'min? Kaže, وَلَكِنَّكَ عِنْدَ اللَّهِ غَالِمْ Ali kaže, ti si kod Allaha skup. Neka si ti kod ljudi jeftin, to dinar, dihem, dva, tri, ko će te platiti? To nije bitno. Bitan je kakav si kod Allaha, ti si mu'min i ti si kod Allaha skup. Tvoj metak, tvoje krvi, tvoja čast u sveti. I kaže se u jednom hadisu kod Ibn Mađe, od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže poslanik sa, وَاَنْ يُظَنَّ بِهِ إِلَا خَيْرًا I kaže da se o njemu ne... Znači, krv, imetak muslimana, njegova krv, su sveti, kaže da se o njemu ne misli nego lijepo. O muslimanu ne smiješ misliti nego lijepo. Desilo se nešto, nađi mu izlaza, 70, 80, 100, koliko možeš, nađi mu. To je tvoja obaveza, da mu nađeš izlaz. On je tvoj brat. I zbog šehadeta la ilaha illallah, imana koga nosi u svome srcu, ti si dužan da mu oprostiš od dunjalučkih stvari koje se dešavaju, koje su onako bezvrijedne, da dunjaluk vrijedi kod Allaha koliko krilo mušice ne bi dao, ne bi napojio nevjernika ni gutljajem vode. Toliko vam vrijedi dunjaluk kod uzvišenog Allaha. I onda ti sa njim zbog dijela, malog dijela to krila mušice praviš rat. A ona Allah na sreću pada. Svjedoči vahdanijetu, teuhidu, stvoritelja tabaraka od dana. I zato danas, braćo moja, poremećaj odnosa među muslimanima, govori na ovom našem lokalnom i širijem nivou, nije ni zbog čega drugog nego nepoznavanja ovih činjenica. Šta je mu'min i kakvo mu'min mjesto ima kod stvoritelja tabaraka od dana? Kaže poslanik, sa osvijem, krv muslimana je zabranjena u hadisu koga bilježe sabirač sunena od Osmana, radi Allah, galanu. Kaže, krv mu'mina je zabranjena sveta
osim u tri slučaja. Da čovjek počini nemoral nakon što je bio muhsan, nakon što je stupio bračnu vezu. Čovjek počinio nemoral nakon što je oženjen, imao ispravnu bračnu vezu. Nije ropkinja, nije nemoral, nego ispravan bračni ugovor potpisao i imao odnos sa svojom suprugom i nakon toga počinio nemoral. Taman da je razvede i da u datom momentu kad je počinio nemoral bude razveden, opet je muhsan i opet se na njim izvršava šerijatska kazna, kaže poslanik, ali je ređen, biva kamenom. Biva, šta biva? Kamenom? Može li to tako u savremenom svijetu? Tu se stidite, već biva kamenom. Da biva kamenovan do smrti! Ne sviđati se, evo ti planina, ispoči sa planine. Tvoj izbor. Biva kamenovan, reč, propis koji je. Bio spomenut u Kur'anu, a što je tilavetom, a nije to propis. I biva ubijen. Jer je došao islam da mu se ljudi prilagode, a ne da se islam prilagođava ljudima. Takav je propis. Ali nakon što se ispune ti uvjeti koji sam slučajno spokali, ima ih nekoliko, pet ili šest, da se ispune, čovjek će biti kaže, dozvoljeno da. Nakon toga čovjek koji ubije nepravedno. Prosite. Čovjek koji ubije pa se bude izvršena šerijatska kazna na njih. Biva ubijen. I treći čovjek koji se odmete od vjere pa biva ubijen. Odmete se od vjere, otpadnik od vjere, kazna, ubijstvo. Koju izvršava isključivo islamski vlad. Naravno, opet ne odgovara, jer tako, ne može se uklopiti u savremene tokove. Savremeni tokovi su duže da se uklapaju isto. A nema nakon toga krv muslimana svijeta. Ja Allah, uzvišeni Allah je ženu u džahennemu kaznio zato što je mačku zatvorila. Kaže se u hadisu, kaže poslanik, sam vidio sam tu ženu u džahennemu, kada bi prilazila mačka je grebe po prednjem dijelu tijela, a kada bi se okrenula grebe je po zadnjem dijelu tijela. I tako ostaje u džahennemu zbog mačke. Šta onda zbog muslimanskog djeteta? Šta zbog stotine i hiljade muslimana koje si ubio, koje si tlačio, nad kojima si zulum i svoju nepravdu sprovodio? Šta će biti s tobom? Wallahi, da dođe pojedini ljudi, da dođu na sudnji dan. Dijelima poslanika, Allah zna da za njih nema spasa. Dijelima poslanika da dođe. A nekaj da dođeš s dijelima od bajrama do bajrama. I to ga klanjaš, ustaneš na treći rekat. Zločin. Čast mu'mina kod Allaha je veća, braćo, ne od Kjabe, ostavite Kjabe na stranu, od svi džamija na dunjalku i cijelog dunja. Bolje ti je doći kampu uhvatiti i srušiti cijelu Kjabu, nego kupiti. Kaže poslanik sa osnovim u hadisu, koga vidiš imam Tirmizi i drugi, kaže lezevalu dunja ehvanu inda Allah min katri ređulin muslim. Kaže, uništenje cijelog dunjaluka, i Kjabe i svi džamija što je dunjaluku, je kaže, kod Allaha manji grije od toga da ubiješ muslimana. Nije rekao ni mu'mina, ne kaže muslimana. A poznato da između muslimana i mu'mina, ima znači razlog. Kaže da ubiješ muslimana. Uništenje cijelog dunjaluka. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će prva stvar zbog koje će ljudi na sudnjem danu biti obračunani. Prva stvar je krv. Inna awwala ma yuqda bayna al-ibadi yawm al-qiyamati bi krv. Na kolektivnom tom nivou je krv. Za tebe to vjedi koji je namaz. Ali među ljudima je prvo su životi. Prva stvar. Dođeš okačilo se 1000, 2, 3, 5000 ljudi koji su ubio ili su uzročio njihovo ubijstvo. Da si uzeo 3000 piladi i pogušio ih, pitanje je kako ćeš prije Allahom na sudnjem danu mačku položiti. Gledajući na onu mačku i ruženu što je mačka kaznila. Kako onda kad ubiješ Allahove robove? Tako je došao ovdje Isu kod Buhari, kod Muslima, kod Mesova. Prva stvar bit će, znači, među ljudima. Nakon toga ništa, tvoji dobri ide sve što imaš, uzeš ti ljudi. Čovjek ti ubi, znate da je muflis bankrota, čovjek koji dođe na sudnji dan, koji je ogovorio ovoga, potvorio ovoga, uzeo ome,
svako kad uzme svoje novce ništa ide u džehennem. Šta misliš onda kad mu uzmeš ono što je najvrijednije za čovjeka? Nakon njegove vjere svaka. Spriječio si ga u činjenju stotine i hiljade dobrih djela nakon toga. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, u hadisu koga bilježi imam Buharija, ibn Omara, kaže čovjek će biti u rahatluku svoje vjere sve dok nepravedno ne prolije krv. Živjet ćeš rahat kao mu'min dok nekoga nepravedno ne ubiješ. Kad to učineš, gotovo. Tvoje će se prsa stegnuti i stjesuti, nikad više rahatluka u svome životu osjetiti nećeš. Pa je to zločin prema drugom, on učio svoj zločin prema sebi. Ti svoju dušu zaprljao nečim, nakon čega je više ne može očistiti. Zločin. Čast mu'mina od Allaha tebareke ve taala je puno veća od toga da se čovjek poigrava, da se poigrava njegovim životom. Kaže poslanik sa osvrame, kada se dva muslimana sastanu sa sabljama i ubica ubili idu u džahennem. Ovaj hadis ima svoj povod. Kaže zašto je kazan, zašto je prenesen, ne zašto je rečen, nego to je sebebul irad. Sebebul urud je kada poslanik sam kaže hadis. Sebebul irad je kada hadis bude prenešen od ashaba do tabina nekakvim povodom. Šta je bilo? El Ahnef ibn Kajs, poznati tabin, je jednog dana izišao, stavio sablju za pas i izišao na ulicu. Pa ga je sreo Ebu Bekre, poznati ashab. Kaže, kuda ideš? Kaže, idem, kaže, da pomognem ovoga čovjeka. Da pomognem Amidžića poslanika, sam misli na Aliju. Protiv Muavije i njegove vojske, radijallahu ta'ala anhum ejma'in. Kaže, vrati se kući. Što kaže, vrati se, kaže, ja sam čuo poslanika, sam sam da je rekao, kada se sastanu dva muslimana sa sabljama, kaže, i ubica i ubijeni idu u džehennem. Pa dobro, kaže Allah poslanik, ovo je ubica, jasno, zašto ubijeni? Kaže, inna hukjane harisan ala katne sahibe. Kaže, on je bio brižan, nastojao je svim silama da i on ubije, ali ovaj je bio vješti, ništa drugo. U protivnom, isti se ugrije. I ovaj hadis je dokaz učenjacima koji kažu da čovjek koji namjerava učiniti grije, pa bude spriječen, onemogućen da ima kaznu grije. Nisi, jel tako, nisi ga ostavio iz bogobojaznosti, što ti je srce veliko i bogobojazno, nego zato što nisi imao prilike da ga učiniš. Čovjek treba da ide da učini nemoral, da iziđe, a ne može u svojoj zemlji, nema prilike, pa mora platiti avionsku kartu. Ali mu teško, skupa mu karta. Pa ne da učini nemoral. Nisi ti ostavio to zbog bogobojaznosti, nego zbog toga što se škrt. Pa čovjek treba, znači, ostaviti činjenje lošeg djela zbog stvoritelja, ili te barake, o te ali. Pa nas je poslanik sa osadme poučio i ukazao nam da znamo čast mu'mina. Da znamo čast muslimana. Vrijednost njegove krvi. Da se ljudi s otim ne bi poigravali. I da Bog da oni koji su izišli danas na ulice, da pucaju po muslimanima, po golorukim demonstrantima koji su izišli, da su pročitali daif hadise u tom pogledu. Koristilo bi da se opametne. I onda nakon toga kažemo bratoubilački rat. Najniži čovjek koji iziđe da ubija muslimana ili pomogne ga, u najmanju ruku on je teški fađir, fasik, najgore Allahov biće na zemlji. To je najmanji njegov stepen. I onda nakon toga ide na više gore. A ne može nikako biti sa muslimanom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bliže Mago Budavud, od Ubadej Nusavita, kaže, ko ubije muslimana i zbog toga osjeti rahatluk u prsima, kaže, Allah neće od njega primiti ni farzova, ni na fila. Ništa se ne prima, ništa se ne piše. Iako ubijstvo vjernika samo po sebi može imati deređe. Nije uvijek ubijstvo vjernika nevjerstvo i kufr. Puko ubijstvo samo po sebi nije nevjerstvo. Ali motiv zbog koga to činiš, on je presudan u tom momentu. A najgori su oni koji vjernike plače i ubijaju zbog njihove vjere. Zato što su vjernici s jedne strane, muslimani, i zato što su sunije s druge strane.
I danas niko na zemlji od muslimana, koji se, bolje kazati, koji se pripisuju muslimanima, nije potlačen osim Sunije. Islamska republika Iran. To svjetlo na zemlji Islama, veliko, koje obasjava dunjaluk svojim svjetlom, osudilo skupinu Sunija na vješanje. Zato što Sunija svaki dan, redovno, ili mjesečno se ima skupina ljudi koji su u Iranu vješaju. Uđite na YouTube, upucajte tamo i gledajte, niko ne potvara šije, šta rade. To vi gdje je šija jedan, gdje mu je nokat iščupan? Imaju veća prava u Bahreinu, i u Kuvajtu, i u Saudiji, nego što imaju možda u Teheranu. Niko je ne dio. Potpuna prava im zagarantovane. Mogu izići gdje hoće praviti demonstracije. Hajde recite muslimanima u Teheranu da razmišljaju po noći, da maštaju, da sanjaju o izlasku na ulice nekakve demonstracije da naprave. Pitaj, smijete li sanjati po noći da izvijete na ulici? Krv će mu se smetiti u žilama, isto odmah. Zašto? Ehlu sunnet, zato što su na haku, zato što su na istini, zato što se ne kita, mislim da su sunnet poslanika, izbog čega nije. Zbog toga se im se sveti. I zavisti koju nosaju prsima prema mu'minima. Kaže poslanik, sa osadima u hadisu, koga prenosi Ukve ibn Amir al-Džuhani, čovjek će osjetiti ljepotu, kada se bude da bude u sunnetu, vjerodostojanje, kaže, čovjek će osjetiti ljepotu svoje vjere sve dok nepravedno ne prolije nekome krv. Kad proliješ nepravedno krv, oprostite, hadis Ukbeta ibn Amir al-Džuhenija, u njemu se kaže još da je čovjek koji ne čini Allahu širk i koji nepravedno ne prolije krv, da će ući u džennet. Znači, ako si nepravedno prolio krv neću, ili učinio širk, jedno od dvoje, nema džennet. To je, tako se razumio. Ja ne znam, ovdje hadis, stvarno, ja bih volio doći da mi neko metaforički da mi protumači, da kaže, jeste to je sve tako, ali će ipak ubica muslimana, on će u Firdevs. On će biti u društvu sa poslanim muslimanom. Kako ćemo protumačiti hadise metaforički? Čovjek nema, draga moja braćo, pravo da ubije samog sebe. Nemaš pravo svoj život koji na neki način tvoje vlasništvo od šest navodnih znaka. Nemaš pravo da sebe otuđiš. Kaže poslanik, ko se baci sa vrh brda nekakve planine, bit će, kaže, u džehennemu tako kažnjavan. Popneš se, strovališ se i opet se vraća nazad i tako dok je Allah bude htio. Ko se otruje, popije otrov, bit će u sudnjem danu tako to. Ko, kako god dijelo učiniš, na takav način će čovjek biti kažnjavan u džehennemu. Nemaš pravo svoj život otuđiti. Kako imaš onda pravo tuđi? I ovo vrijeme sada, ako liči, nečemu liči hadisu poslanika, iako ne možemo tvrditi da je hadis zbog našeg vremena nikako, hadisu Ebu Hurere koga bilježi muslimu, kome kaže poslanik, doći će vrijeme kada neće čovjek koji je ubijen znati zašto je ubijen. Neće znati zašto je ubijen. A neće ubica znati zašto ubije. Upitaj danas vojnike koji su izašli na ulicu, dobiju vojsku, dobiju ljude, muslimane, mu'mine. Zašto ga ubijaš? Najviše što može kazati, naredba. Došla, viša naredba i to je to. To je mu jedino opravdanje. A to opravdanje je gore od grijeha koje je počinio. Opravdanje je gore od grijeha. Naredba, neko ti naredi da ideš ubiti čovjeka, ti odmah izvršavaš naredbu, tako ga ubijaš, zato što on tebi tamo neko pretpostavljeni. Ubij njega prvo, koji ti je naredio. Njega prvo ubij koji ti je naredio i onda nakon toga kaže, ćemo ubijeti muslimane, ali prvo da tebe ubijemo, da vidiš kako izgleda smrt. Ne nego prodana duša. Čovjek nema ni karaktera, ni vjere, pri sebi nema ništa, onda nakon toga što god da mu narediš, naravno da će činiti. Da neće ljudi, znači ubija, čovjek ne zna zašto ubija. Čak je rekao poslanik sa sebom Hadisu, koga Ibn Mađe bilježi, šejh Albani ga ocjenio dobri,
kaže, neće nastupiti sudnji dan dok čovjek ne ubije svoga komšija. I svoga brata i svoga baba. Ko ti dođe pod ruku tvoju? Ne, ne. Blijedi ljudska vjera, nepoznavanje vjerskih propisa i ona nakon toga niko više nema hurbeta. Sve se može raditi, sve se može činiti. Nedaće koje su zahvatili ljudi. I čovjek, braćo, koji poznaje fitnete, može ih se sačuvati. Možda je ponekad, ne treba pretjerano pričati o fitnetima, da ljudi ne steknu dojam da je sve zlo, nedaće i gotovo živimo u zlu i nema rastignje. Ne, ima i hajra. Pored ti nedaća, ima i hajra. Svaka. I hajr u ovome umetu je uvijek veći nego zlo. Pazite, ovaj umet je blagoslovljen umet. Nijedan umet nije kao ovaj. Najveći broj stanovnika dženeta iz ovoga umeta. Najbolji vjernici su iz ovoga umeta. Najbolji sljedbenici poslanika su iz ovoga umeta. To je definitivno. Ali čovjek mora poznavati, mora imati balans, da poznaje jedno i drugo. A to kaže u Zaidu, kaže, ljudi su pitali Allaho poslanika, sam se po zlu, kaže, a ja sam ga pitao o dobru, bojeći se da, oprostite, pitali su ga dobru, a ja o zlu bojeći se, kaže, da mene zadesi. Pa čovjek treba poznavati jednu i drugu stranu. Ali treba poznavati šta su fitneti gdje su ljudi izjednačeni, koliko da sahaba, kada je Ebu Bekr vratio nazad ovoga Rahnefra i Bukajsa, mi imamo da ono sile boriti, a treba znati, znači, kada je izišla jedna skupina banditska da ubija mu'mine, da ubija vjernike, zato što traže svoja osnovna prava. Osnovno pravo traže. Ništa drugo. Pa onda da znaš kome je da uputiš dovu i protiv koga da doviš. I ne bi neko predstavio dovi, Allahu dragi, da se završi nekakav međubratski brat. Međubratski rat nekakav. Ili međubratska ubijanja da prestanu u Siriji. Kako međubratska ubijanja? Međubratska ubijanja sa onima koji ruše temelje Islama, od Kitaba, Sunneta, gledajte, to međubratska ubijanja? To ne može međugradsko biti ni kod nekoga ko nije nikad otvorio knjigu Islama, ništa on Islama pročitao. Ono što mi možemo uraditi, vjerujem da se svako od nas pita šta da mi čini. Kako da ja pomognem mojoj braći kada vidim stotine djece muslimanske leže koji su ugušili, davljenje od gušenje od kemijskih otrova i kako da im pomognem? To isto pitanje sebi postavljaju umovi Islama i muslimana danas, koji su puno pametniji bogobojazniji od nas. Kako da pomogu? Ono definitivno što svi posjeduju u našim rukama i moći jeste da ne zaboravimo našu braću u domu. Za to nema opravdanja nikom. Nikako. Za druge stvari možda ljudi mogu imati opravdanja. Za to nemaš opravdanja. Da ne zaboraviš svoju braću ehlu sunnetu al džematu u svojim domama. Stvoritelj da u iskrenim domama, domama utopljenika. A uzvišeni Allah je taj koji okreće stanje ljudi kako želi. Pa učini od najvećih taguta i najvećih pokvarenjaka i osorih i okorjelih neprijatelja Islama učini ponižene ljude koji niči glas im se ne čuje. Mijenja, uzima Allahume malike mulki tu ti mulke min teša. Wa tenzi'u mulke min teša. Ovdje se kaže daješ vlast kome želiš i uzimaš vlast od koga želiš. A nije rečeno uzimaš, nego se kaže trgaš, čupaš. Ne zna u arapskom jeziku je da nešto silom istrgneš, jer on to neće pustiti. Nema to koji je rekao, pa eto, uzmite, nije problem od ja. Nema. Nego Allah to trga i onda ga ponizi. Kao što je ponizio Benalija i njemu slično. Krenuo u avion da bježi i po zraku vrti gore, okreće se, vrti, nikoga neće da ga primi. Mali sa njim kaže, babo, trebamo vode. Nema, sine, vode nismo ponijeli. Nisu sajeru doma ponijeli vode, u avionu nema vode. Do juče je bio, ljudi mu, samo što seždu padali, nisu mi koji su bili njegovi sledbenici i njegovi, da tako, njegove pristavice. Nakon toga u zraku nema vode, dijete plače i nema vode. Ne moraš osjetiti poniženje i osjećaj ga svi na ovoj zemlji. Jer je vlast, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu od Buharije, kada je opisivao vlast, kaže, ni'mal murdi'a wa bi'sat al-fatima. Kaže lijepo je, kaže, kad doji, a kako je lijepo, a kako je ružno kad bude od dojke odbijen. Dijete malo dok doji, kad uhvati dojku, to je za njega džennet, gotovo, sve.
Kad ga odbiješ od dojke, to je musibet za njega. Ista stvar je vlast. Tako je poslanik se tu uporedio. Dok doji, je tako, dok sisa i metak ljudi i krade i uzima, lijepo mu. Kad mu to prekine, gotovo. Kod da si ga prepolila na lijepo. Ne bi braći dugo više ovoga što sam pričao. Smo došli danas malo da se ovdje družimo, da se vidimo. I onda se mnogi